Dragi moji, neću duljiti, neka nam zaista ovaj Božić bude blagoslovljen, ne samo tradicionalan, ne samo da je dobra spiza na njemu, nego da učinimo jedno djelo ljubavi, da pokušamo promijeniti onaj mali ambijent oko nas, koliko možemo. Evo, s Božjom pomoću neka to bude i misao i nit glavna našeg slavlja Božića, tako neka bude, amen. Amen. Bethlehem's home and glory, Zati narod chuj chuj, i postao čovjekom.